Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju Hronika opštine Varvarin. U narednim minutima gledat ćete svečanom sednicom Skupštine obeležen dan opštine Varvarin i 214. godišnica Varvarinske bitke. Mitropolit David posjetio Varvarin povodom obeležavanja dana opštine. Predsjednica opštine organizovala prijem za delegacije povratimskih opština Polzela i Modrića. Dom zdravlja dr. Vlastimir Godić dobio novo kombi vozilo. Protivgradnim strelcima uručeni novčani vaučeri. Opština Varvarin organizovala prijem za mlade bračne parove koji su tokom ove godine sklopili brak. Porodicama koje su ove godine dobile treće, četvrto i svako sledeće dete uručeni novčani vaučeri. Upućen poziv učesnicima ratova 90. godina da preuzmu boračke legitimacije. Proglašeni najbolji radovi sa likovno-literarnog konkursa Kursula Megdandžija. 13. etnofestival okupio veliki broj izlagača i posetilaca, koncert održao Nemanja Stevanović. Koncertom OK Benda spuštena zavesa na obeležavanje dana opštine Varvarin. Održani tradicionalni turniri u malom fudbalu i šahu. Opština Varvarin tradicionalno 23. septembar obeležava kao dan opštine. Ovo je prilika da se svi podsete na slavnu prošlost i Varvarinsku bitku, ali i da se opština zahvali svima koji su doprineli razvoju ovog kraja, pa je povodom dana opštine i 214 godina od Varvarinske bitke u Domu kulture održana svečana sednica Skupštine opštine na kojoj su uručena priznanja. Plaketu je dobio predsjednik vlade Srbije Miloš Vučević, a prema rečima predsjednice opštine Varvarin doktorke Violete Lutovac-Đurđević, ovo je znak pažnje i zahvalnosti koje lokalna samouprava daje premijeru i svim ministarstvima za podršku, jer, kako se izrazila, bez njihove pomoći i podrške ne bi bilo dobrih rezultata i postignuća na korist svim građanima Varvarina. Opština Varvarin je deo jednog velikog državnog projekta koji bih naglasila i izdvojila pored ostalog ulaganja u putnu infrastrukturu, komunalnu izgradnju vodovodne mreže. Čista Srbija je već 3 godine aktuelni projekat državni u našoj opštini koji se već sa izgradnjom kanalizacione mreže privodi kraju. Ono što nas očekuje u narednom periodu jeste izgradnja separatora za prečišćavanje otpadnih voda, vraćanje urušene kolovozne konstrukcije u prvobitno stanje i naglasila bih da nam u predstojećem periodu i nešto što ćemo sigurno, o čemu ćemo pričati i naredne godine, da je opština Varvarin takođe deo jednog velikog državnog projekta, u pitanju je projekat LID, koji nam donosi čak 1,5 milion evra za ulaganje u putnu infrastrukturu. To je od velikog značaja za opštinu Varvarin i naglašavam da opština Varvarin u prethodnih 50-60 godina nije imala ovolike investicije i ovakvu podršku Republike i resornih ministarstava. U ime predsednika vlade Srbije Miloša Vučevića plaketu je primio njegov savjetnik Sava Stambolić. Čast mi je danas i veliko zadovoljstvo da u ime predsednika vlade Republike Srbije gospodina Miloša Vučevića preuzmem i primim ovu plaketu koju ću mu odneti u Vladu Republike Srbije i da prenesem njegovu veliku zahvalnost opštini Varvarini, svima vama njenim žiteljima što ste ga nagradili ovom plaketom koju on vidi kao jedno veliko priznanje, a nije mogao, nažalost, da bude danas ovde sa nama da je lično primi. Ali verujte mi kad vam kažem kao saradnik predsednika vlade da je on upravo čovek koji je posvećen Srbiji od Horgoša do Dragaša. Čovek za koga je svako priznanje, svake opštine, svakog grada jedna velika stvar, čovjek koji vrlo rado obilazi sva mesta i lokalne samouprave u našoj Republici Srbiji, trudi se sa svojim timom i sa celokupnom vladom Republike Srbije i sa predsjednikom Republike Srbije Aleksandrom Vučićem da učini sve što je moguće da se u svim lokalnim samoupravama poboljša kvalitet života i da svuda gde možemo učinimo sve ono što možemo, nekad i više od toga, da boljitak dođe. Pored Srednje škole Varvarin, plaketa je uručena i predsjedniku Skupštine opštine Modrića u Republici Srpskoj, Milutinu Popoviću. Skupština opštine Varvarin je donijela odluku o bratimljenju i ona je udaljuje proceduri. Mi ćemo za nekih 20 dana donijeti odluku u istom tekstu i nakon toga će uslijed potpisivanje povelje o bratimljenju.
To je nastalo sticajem okolnosti kroz saradnju dva kulturno-umička društva, jednog iz Orašja, Varvarin, i drugog iz Dugog polja, iz Modriče, pa se to pretvorilo dalje u saradnju dvije mjesne zajednice, pa i u sportske aktivnosti, kasnije saradnja dvije opštine i evo to će na kraju završiti i formalno potpisivanjem tog dokumenta. Mi jesmo potpuno zajedno, potpuno u bratskim, prijateljskim i ljudskim odnosima i bez toga. Pored plaketa za uspešnu saradnju i dostignuća, na svečanoj sednici Skupštine uručene su zahvalnice pojedincima i preduzećima i novčane nagrade najuspešnijim učenicima i njihovim profesorima, mentorima. Pored odbornika, svečanoj sednici Skupštine Varvarin prisustvovali su njegovo visoko preosveštenstvo, episkop i mitropolit Kruševački David, načelnik Rasinskog okruga Ivan Anđelić, predsjednica Skupštine grada Kruševca, doktorka Dragana Barišić, predstavnici pobratimskih i opština iz okruga, kao i direktori javnih preduzeća i ustanova. Pre svečane sednice Skupštine, njegovo visoko preosveštenstvo, arhijepiskop i mitropolit Kruševački David i sveštenstvo služili su opelo stradalim učesnicima Varvarinske bitke u spomen parku Sastavci, nakon čega su predsjednica opštine Varvarin, doktorka Violeta Lutovac-Đurđević i brojne delegacije položili vence i cveće na spomenik. Njegovo visoko preosveštenstvo, arhijepiskop i mitropolit Kruševački gospodin David boravio je u Varvarinu, gde je služio svetu arhijerejsku liturgiju u hramu Uspenja Presvete Bogorodice, a u okviru obeležavanja dana opštine Varvarin i 214. godišnjice Varvarinske bitke. Mitropolit David je nakon liturgije održao pomen u spomen parku Sastavci učesnicima Varvarinske bitke. Posjetio zgradu opštinske uprave gde ga je u svom kabinetu primila predsjednica opštine doktorka Violeta Lutovac-Đurđević sa saradnicima, a nakon toga prisustvovao svečanoj sednici Skupštine opštine Varvarin povodom dana opštine. Prijemu u zgradi opštinske uprave prisustvovao je i savjetnik predsjednika Vlade Republike Srbije Sava Stambolić. Predsjednica opštine Varvarin, doktorka Violeta Lutovac-Đurđević, upriličila je prijem za delegacije pobratimskih opština Polzela iz Republike Slovenije i Modriča iz Republike Srpske, koji u Varvarinu borave povodom obeležavanja dana opštine i 214. godišnjice Varvarinske bitke. Bratsku opštinu Polzela predstavljaju dožupan Igor Pungartnik i član delegacije Dušan Pungartnik, dok opštinu Modriča predstavlja predsjednik Skupštine opštine Modriča Milutin Popović, jedan od dobitnika plakete opštine Varvarin. Na sastanku je dogovoreno produbljivanje saradnje i dalje negovanje bratskih odnosa. Planirana je i skorija poseta Polzeli, a razgovaralo se i o nastavku dosadašnje uspešne saradnje sa opštinom Modriča. Sastanku su prisustvovali i zamenik predsjednice opštine Aleksandar Pavić i predsjednik Skupštine opštine Varvarin Saša Živadinović. Dom zdravlja dr. Vlastimir Godić dobio je novo vozilo za potrebe prevoza pacijenata na dijalizu, a imajući u vidu da je postojeće prešlo više od 700.000 km i da su poslednje vreme konstantno kvari. Direktorka ove zdravstvene ustanove, doktorka Jasmina Rakić, tim povodom je uputila zahvalnost opštini Varvari na obezbeđenim sredstvima i istakla da će pacijenti koji putuju na dijalizu u Kruševac u narednom periodu imati najbolje uslove za transport. Koristim priliku da se zahvalim našoj lokalnoj samoupravi na čelu sa predsjednicom doktorkom Violetom Lutovac-Đurđević na omogućavanju novčanih sredstava za kupovinu ovakvog jednog, da kažem, modernog luksuznog kombija koji će služiti za prevoz pacijenata koji idu na dijalizu. Nažalost, u našoj opštini trenutno se 10 pacijenata dijalizira. Mi imamo vozilo za dijalizu koje je staro već 13 godina i koje je prešlo preko 700.000 km i mogu reći da se u posljednje vreme sve češće i češće kvari. Mi smo se nekako snalazili. Lokalna samouprava je to razumela, omogućila sredstva i mi smo evo kupili nov kombi koji će služiti našim pacijentima i tako da smo stvarno zahvalni u ime svih radnika Doma zdravlja. Ja se još jednom zahvaljujem. Ovo je za dobrobit svih nas. Zahvalnost lokalnoj samoupravi je uputio i vozač Varvarinskog doma zdravlja Marko Nikolić.
Pa prvo da se zahvalim našoj direktorici što je omogućila kupovinu novog vozila, nama olakšala posao i da se zahvalim lokalnoj samoupravi što su imali dovoljno razumevanja za nas, jer stvarno smo bili u velikom problemu što se tiče vozila, vozilo koje je staro, prošlo je preko 700.000 km, tako da ovo je vozilo savremeno, moderno, luksuzno da kažem, tako da će naše kolege da budu zadovoljni. Još jednom da se zahvalim svima na razumevanju i nadam se daljoj saradnji sa lokalnom samoupravom. Tako da, što se tiče ovog vozila, mi smo prezadovoljni, ima, posjeduje svu moguću opremu. Opština Varvarin konstantno ulaže u opremanje doma zdravlja. Tokom leta su renovirane prostorije dečijeg odeljenja, redovno se obnavlja medicinska oprema, a ovaj kombi još jedna je vredna donacija ustanovi koja brine o zdravlju svih stanovnika opštine Varvarin. U multimedijalnoj sali opštinske biblioteke Varvarin predsjednica opštine doktorka Violeta Lutovac Đurđević organizovala je prijem za poljoprivrednike zaslužne za čuvanje useva protivgradne strelce, kojima su uručeni novčani vaučeri u iznosu od po 60.000 dinara. Tokom sezone strelci su imali dosta posla, ali više puta spasili poljoprivredne useve. U znak zahvalnosti opština Varvarin ih već par godina nagrađuje 23. septembra novčanim sredstvima kao najzaslužnije poljoprivrednike. Prijemu su prisustvovali i zamjenik predsjednice opštine Aleksandar Pavić, predsjednik Skupštine opštine Varvarin Saša Živadinović i pomoćnik predsjednice za oblast poljoprivrede Nemanja Čolić. Opština Varvarin je ove godine započela veliku i značajnu inicijativu u cilju podrške porodicama sa više dece. Na svečanom prijemu, održanom u multimedijalnoj sali opštinske biblioteke Varvarin, roditeljima trećeg, četvrtog i svakog sljedećeg deteta uručeni su novčani vaučeri u iznosu od 50.000 dinara. Ovo je prvi put da opština organizuje ovakvu vrstu podrške, a brojne porodice dobile su priliku da se okupe i čuju važne informacije o programima i inicijativama kojima se stremi poboljšanje životnih uslova u opštini. Prijem je zatvoren veselom atmosferom i radošću, gde su roditelji delili svoje radosne trenutke i iskustva. Predsjednica opštine Varvarin, doktorka Violeta Lutovac Đurđević, istakla je značaj podrške porodicama, naglasivši da je cilj ove inicijative stvaranje boljeg i posticajnijeg okruženja za decu i roditelje. Sve više porodica odlučuje da se opredeli za veći broj dece i naša opština želi da ih podrži u tome. Ovi vaučeri predstavljaju znak naše zahvalnosti i potvrdu da verujemo u budućnost naše zajednice, izjavila je predsjednica. Opština Varvarin nastavlja da pokazuje posvećenost razvoju i podršci svojim građanima, što je primjer kako lokalna samouprava može pozitivno uticati na život svih nas. Opštinska uprava opštine Varvarin poziva sve borce koji su učestvovali u odbrani otadžbine tokom ratnih sukoba na prostoru bivše Jugoslavije, a koji su se prijavili za boračke legitimacije da se jave radi preuzimanja istih, ali i borce koji se još uvek nisu prijavili da to učine. Svi zainteresovani mogu doći u prostorije opštinske uprave u kancelariji broj 13, gde će preuzeti legitimaciju. Molimo sve koji su se prijavili da se jave što pre, kako bismo im olakšali ovaj važan korak. Za dodatne informacije mogu se obratiti putem broja telefona 037 787 392 u opštinskoj upravi. Saopšteno je iz opštine Varvarin. Zakonom koji je stupio na snagu 2021. godine je, pored prava boraca, vojnih invalida, civilnih invalida rata i članova njihovih porodica, ustanovljeno novo pravo, odnosno kategorija korisnika, a to su borci koji su bili angažovani u oružanim operacijama 90. godina i u ratu 1999. godine. Za sve ove nove korisnike ustanovljena su tri nova prava, a to je pravo na sticanje statusa borca, pravo na boračku legitimaciju i pravo na borački dodatak. U multimedijalnoj sali opštinske biblioteke Varvarin priređeno je svečano uručenje nagrada sa ovogodišnjeg likovno-literarnog konkursa Kursula Megdandžija, koji ova ustanova u kulturi organizuje u čast godišnjice Varvarinske bitke i Dana opštine Varvarin.
Izlužbu je otvorio direktor opštinske biblioteke Varvarin Goran Ćeličanin, a nagrađene đake i njihove roditelje je pozdravila predsjednica opštine doktorka Violeta Lutovac-Đurđević, mališanima uručila diplome i knjige, a pobednicima konkursa nagrade obezbeđene od strane lokalne samouprave, đačke Rančeve. Svečano i dodeli nagrada, pored nagrađenih učenika i njihovih roditelja, prisustvovali su i zamenik predsjednice opštine Aleksandar Pavić, predsjednik Skupštine opštine Varvarin Saša Živadinović i pomoćnica predsjednice opštine Marija Brajović. U pešačkoj zoni u centru Varvarina, a u okviru obeležavanja Dana opštine, održan je tradicionalni 13. po redu etnofestival, manifestacija čiji je cilj očuvanje tradicije narodnog folklora i srpskog narodnog stvaralaštva. Etnofestival je i ove godine okupio veliki broj izlagača, ali dosta posetilaca koji su do samog kraja pratili program. Nakon defileja mališana iz predškolske ustanove Naša radost, nastupila su lokalna kulturno-umetnička društva, a koncert je održao i finalista takmičenja Zvezde Granda Nemanja Stevanović. Tradicionalni etnofestival svečano je otvorila predsjednica opštine Varvarin, doktorka Violeta Lutovac-Đurđević. Imam izuzetnu čast i veliko zadovoljstvo da vas ispred lokalne samouprave i ove godine pozdravim u ime svojih saradnika, u svoje lično ime, da vam poželim toplu dobrodošlicu, da vas pozovem da zajedno obiđemo veliki broj štandova i veliki broj gostiju koji su danas posetili naš Varvarin i odvojili svoje vreme, da budu zajedno sa nama, da se podsjetimo starih običaja, starih zanata, prelepe kuhinje koje krasi našu prelepu Srbiju, a pre svega želim da se jednim velikim aplauzom, pre svega vas da zamolim i da se zahvalimo našoj deci i predškolskoj ustanovi Naša radost, koje su i ove godine već tradicionalno obeležavaju naš etnofestival svojim defileom, tako da palicu ovog svečanog otvaranja 13. po redu etnofestivala predajem upravo njima, da nas ovim veselim bojama jeseni i njihovim veselim osmesima još dodatno ukrase. Dobrodošli i uživajte danas sa nama. Učesnici etnofestivala su za ovaj događaj pripremili razne poslastice, slanu i slatku zimnicu, dobra pića, predstavili svoje ručne radove, tradicionalnu srpsku trpezu, a organizovano je i takmičenje u kuvanju kotlića. Po oceni stručnog žirija, nagradu za najlepši štand festivala odnela je Poljoprivredno-veterinarska škola sa domom učenika iz Rekovca. Organizator 13. etnofestivala je opština Varvarin, a na ovom privredno-turističkom događaju predstavile su se i škole i mesne zajednice. Povodom obeležavanja Dana opštine Varvarin, OK Band je održao koncert koji je okupio brojne meštane i posetioce. Uprkos malohladnijem vremenu, srdačna atmosfera i muzika privukli su publiku svih uzrasta. Tokom koncerta OK Band je izveo niz hitova koji su razveselili prisutne i podstakli ih na ples i pevanje. Varvarin se odužio OK Bandu toplim aplauzima, a prisutni su napustili prostor sa osmehom na licu i lepim uspomenama. OK Band ostavio je neizbrisiv trag u obeležavanju ovogodišnjeg dana opštine, potvrđujući da muzika istinski spaja ljude. Ovogodišnji dan i ove kursule u osnovnoj školi Jovan Kursula otvoreni su fudbalskim megdanom koji su delile ekipe srednje škole Varvarin, osnovne škole Dositej Obradović iz Ćićevca, osnovne škole Dragi Makić iz Bošnjana i domaćini osnovna škola Jovan Kursula iz Varvarina. Prvo mesto osvojila je ekipa osnovne škole Jovan Kursula, druga je bila ekipa iz Ćićevca, a treće mesto škola iz Bošnjana. Turnir su obišli predsjednica opštine Violeta Lutovac-Đurđević, njen zamjenik Aleksandar Pavić, predsjednik skupštine profesor Saša Živadinović i pomoćnica predsjednice Marija Brajović.
U okviru obeležavanja 23. septembra, dana opštine Varvarin i 214. godišnjice Varvarinske bitke, u restoranu Sportskog centra Temnić, a u organizaciji Šah kluba Rokada, održan je još jedan tradicionalni turnir, ovog puta šahovski. Okupljene šahiste pozdravili su predsjednik Skupštine opštine Varvarin Saša Živadinović i pomoćnica predsjednice Marija Brajović. Opština Varvarin nalazi se na krajnjem jugu Šumadije i zauzima površinu od oko 250 kvadratnih kilometara. Na teritoriji opštine Varvarin živi nešto više od 14.000 stanovnika u 21. mesnoj zajednici. Teritorijalno pripada Rasinskom okrugu, smeštena je na levoj obali Velike Morave i Kaliničke reke, u regiji Temnić i graniči se s opštinama Ćićevac, Rekovac, Jagodina, Paraćin, Trstenik i Kruševac. Temnički kraj je poljoprivredni kraj. Zastupljeni su voćarstvo, vinogradarstvo i povrtarstvo. U opštini Varvarin posluje veći broj privatnih preduzetnika koji svoje proizvode plasiraju i na domaće, ali i na inostrano tržište. U poslednjih 12 meseci u periodu između dva praznika dana opštine Varvarin nastavilo se sa ulaganjem u obnovu i razvoj putne infrastrukture, izgradnju vodovodne i kanalizacione mreže, rekonstrukciju i osavremenjavanje zdravstvenih, školskih i sportskih objekata, vrtića, kao i za uređenje parkovskih zona i zelenih površina. Brojne investicije finansirane su iz opštinskog budžeta, ali iz fondova resornih ministarstava kroz razne projekte. Velika pažnja usmerena je i na pomoć socijalno ugroženim kategorijama i populacionoj politici. Između dva dana opštine, sredstvima iz opštinskog budžeta asfaltirano je nešto više od 4 km ulica. Asfaltirane su ulice Bregalnička, Jugo Bogdanova u naselju Poljce, doktora Mije Milenković u Obrežu, Jove Kursule u Bošnjanu, Solunska u Donjem Katunu, Tanaska Rajića u selu Varvarin, Mirka Tomića u Barcanu, Svetosavska u Toljevcu, kao i 220 metara deonice opštinskog puta Zalogovac-Vratare. Do kraja godine biće asfaltirano još oko 2 km ulice u Orašju, Izbenici, Bošnjanu i Bačini. Radilo se i na izgradnji vodovodne i kanalizacione mreže u Donjem Katunu, Bošnjanu, Maskaru. Opština Varvarin je ove godine opredelila i 11 miliona dinara za normalizaciju vodosnabdevanja. Ovim sredstvima biće izvršena revitalizacija tri postojeća bunara i iskop novog, kako bi Varvarin i naseljena mesta koje koriste vodu sa gradskog vodovoda imala normalno vodosnabdevanje narednih decenija. Deo ovih sredstava je uložen u legalizaciju vodoizvorišta nakon skoro pola veka od izgradnje. Budućnost planete je zdrava životna sredina, a zarad zdravlja i kvalitetnije budućnosti generacije koje dolaze i opština Varvarin dosta pažnje posvećuje ekologiji i očuvanju životne sredine. Veliku pomoć u tome ima i od strane Ministarstva saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture, koje je za projekat Čista Srbija opštini Varvarin opredelilo 22 miliona evra. Do danas izgrađeno više od 40 km kanalizacione mreže, a do završetka realizacije projekta Varvarin, selo Varvarin, Obrež i Gornji Katun dobit će i prečišćivače otpadnih voda. Lokalna samouprava brine i o uslovima za zdravstvenu zaštitu svojih građana. Dom zdravlja dr. Vlastimir Godić u Varvarinu intenzivno radi na osavremenjavanju i obezbeđivanju uslova za rad i prijem pacijenata, a opština Varvarin kontinuirano radi na obezbeđivanju i modernizaciji opreme ove zdravstvene ustanove. Socijalna i populaciona politika na području opštine Varvarin jedan je od prioriteta aktuelne vlasti koja ne zaboravlja na mlade. Pored redovnih studentskih stipendija najboljim studentima iz lokalnog budžeta, već 3 godine zaredom obezbeđuju se sredstva za nabavku besplatnih udžbenika za sve đake prvake. Svi preškolci dobijaju besplatne udžbenike, a svi bračni parovi mlađi od 40 godina dobijaju po 30.000 dinara prilikom sklapanja prvog braka. Pored sredstava koja dobijaju nezaposlene porodilje, obezbeđena su i sredstva za treće i svako sledeće dete, a mladi roditelji dobijaju po 50.000 dinara poklon čestitku opštine Varvarin. Opština Varvarin obezbeđuje besplatna autosedišta za svaku novorođenče, a krajem 2023. godine obezbeđena je jednokratna podrška za srednjoškolce u iznosu od 10.000 dinara.
kontinuirana je i podrška Ministarstva za brigu o selu, a u proteklih 12 meseci četvoro mladih bračnih parova i poljoprivrednika dobilo je novi dom, kuću sa okućnicom, i to u Donjem Katunu, Bačini, Karanovcu. Lokalna vlast u Varvarinu ne zaboravlja ni izbeglice i učesnike ratova 90. godina. U saradnji sa Komesarijatom za izbeglice i migracije podeljeni su paketi pomoći interno raseljenim licima, a borcima su uručene boračke legitimacije koje sa sobom nose razne povlastice i popuste. Zahvaljujući Ministarstvu za brigu o porodici i demografiju, Varvarin je dobio potpuno novi parkić u centru grada sa novim igračkama, dok je, zahvaljujući sredstvima opredeljenim od strane Ministarstva turizma, i u Obrežu izgrađeno najmodernije igralište sa mobilijarom, mini žičarom, parkom i pokrivenom binom za kulturne događaje, a sve sa ciljem da mališani imaju najbolje uslove za srećno i bezbrižno detinjstvo. Varvarinska opština je poznata kao pretežno poljoprivredni kraj. Iz budžeta opštine Varvarin izdvaja se 21 milion dinara za podsticaj i razvoj poljoprivredne proizvodnje, a za poljoprivrednike se organizuju stručni skupovi i posete sajmovima. Opština Varvarin, pored organizacije kulturno-obrazovnih i zabavnih događaja, u organizaciji Saveta za kulturu preko Saveta podržava i udruženja koje organizuju brojne kulturno-istorijske, ali i turističke manifestacije, kojih je proteklih godina sve više i više u svakom kraju Varvarinske opštine i koje u mnogome pomažu turističkom razvoju Temljičkog kraja. Aktivno se radi na sanaciji i osavremenjavanju objekata opštinske uprave, što sopstvenim sredstvima, što sredstvima resornih ministarstava. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave obezbedilo je sredstva u iznosu od 16 miliona dinara za rekonstrukciju i sanaciju pomoćne zgrade opštinske uprave, stare skoro 100 godina i u koju se decenijama nije ulagalo, a gde se nalaze brojne opštinske službe, ali i kancelarije republičkih organa. Podrška opštine Varvarin dolazi od svih resornih ministarstava, a zahvaljujući kabinetu ministra bez portfelja zaduženom za razvoj nedovoljno razvijenih opština, u potpunosti je rekonstruisana i digitalizovana skupštinska sala, gde se obavljaju venčanja, ali i drugi događaji. Ministarstvo za demografiju i populacionu politiku je ponovo podrška opštini Varvarin ovog puta pri dogradnji preškolske ustanove Naša radost u Varvarinu i opremanju vrtića. Stadion Temnić je sredstvima iz budžeta opštine Varvarin dobio tribine povodom 100-godišnjice kluba, a lokalna samouprava redovno finansira i sve sportske klubove sredstvima u iznosu od 11 miliona dinara. Pokazatelj dobrog odnosa prema sportu i opravdanost ulaganja u lokalne klubove su i dva velika međunarodna turnira ove godine organizovana u Varvarinu, u karateu i odbojci, a u organizaciji karate kluba Temnić i odbojkaškog kluba Antena 08 Temnić. Osim mnogobrojnih investicija koje je opština Varvarin realizovala delom iz svog budžeta i sredstava dobijenih od resornih ministarstava, nastavlja ambiciozno sa planovima za budućnost. U planu je i nastavak asfaltiranja ulica u mesnim zajednicama na celoj teritoriji opštine Varvarin prema prioritetima, a u planu je i nastavak radova na izgradnju vodovodne i kanalizacione mreže u naseljenim mestima Temničkog kraja. Nastavljamo krupnim koracima za Varvarin na ponos svih nas. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju Hronika opštine Varvarin, koju regionalna televizija Kruševac realizuje uz podršku opštine Varvarin, a u okviru sprovođenja projekta kojim se ostvaruje javni interes u oblasti javnog informisanja na teritoriji opštine Varvarin.